Originalno značenje riječi king na engleskom jeziku je zakrivljenost, poput vijuge u užetu ili skretanja s ravne linije. Od 19. stoljeća ova se riječ koristi za prikazati kakav neobičan mentalitet ili ponašanje, a od druge polovice 20. stoljeća znači seksualne perverzije ili fetiše. U zadnjih par desetljeća riječ king uvukla se u mnoge jezike diljem svijeta i koristi se kao krovni izraz za razne seksualne prakse ili fantazije koje odskaču od onoga što mainstream društvo smatra uobičajenim. King za mene ne znači ništa više nego kad se nekom nešto sviđa, ali sa seksualnom konotacijom. Rekao bi da razlog zašto za to imamo odvojenu riječ od samo da se nekom nešto sviđa je zato što kao društvo volimo mistificirati ili fetišizirati možda čak seksualnost općenito. Za mene je king zapravo neki specifičan interes koji možda nije toliko uobičajen u nekim čestim seksualnim fantazijama među ljudima, ali to je vjerojatno samo zato što nema toliko edukacije o tome. Ja bih rekao da je king populistička parafilija. Populistička dakle za svakoga. Šta je parafilija? To je tehnički termin koji zapravo objašnjava seksualnost vrlo malog broja ljudi. Vjerojatno ispod 10% populacije. Sigurno ispod 10%. Čiji je seksualni život vrlo specifičan, vrlo uzak, fokusiran, fiksiran na jednu stvar. Recimo kao što je fetišizam. Cipala. Bez cipala, ovih cipala, na ovoj nozi ništa. Čija nas je puno fleksibilnija. Ne? King je mogućnost za sve nas koji nismo parafilični, da se igramo sa nečim novim, nečim frišim, nečim uzbudnjim. Osobito, zato jer king percipiramo kao nešto što nije baš uobičajeno, pa onda imamo osjećaj da istražujemo, da smo hrabri, da smo revolucionarni. I onda sutradan više ne moramo se oko toga previše. King je najčešće u našoj suvremenoj povijesti vezan uz neke filmove, neke knjige, kao što je 50 nijansi sivo, kao što je Posljednji tango u Parizu, koji pokaže nešto što u tom trenutku nije običajna seksualna pojava, radnje i tako dalje. Dakle, king se pojavljuje zapravo u različitim značenjima. U najširem značenju te riječi king zapravo označava sve ono što je možda na neki, barem mali način, neuobičajeno ili nekonvencionalno ili netradicionalno. Suprotna riječ od king bi bila vanilla sex. Dakle, vanilla sex je nekakav uobičajeni, obični, blagi, mild, lagani seks. Ja sam nekako u to ušao spontano, sviđalo mi se, nisam zapravo puno o tome znao, ali kroz internet istraživanje, mislim danas, hvala Bogu, su informacije jako dostupne, ima beskonačno resursa, knjiga, čega god hoćeš. Pomalo se informirati o tome, pričati s ljudima. Nekako najbitnije od svega je, rekao bi kao i sa puno drugih stvari, ne probati eksperimentirati prije nego što znaš što radiš. Moja poveznica sa kingom zapravo je krenula preko onog osjećaja koji je svima koji su odrastali u nekakvom zatvorenom i tradicionalnom okruženju dobro poznat, a to je krivnja. I to je onako nekako povezano sa time da seks u takvim zajednicama se opisuje kao nešto, kao nužno zlo, kao nešto što je u biti čisto ovdje radi reprodukcije. Ali svejedno sam nekako kroz odrastanje došla do nekakve edukacije gdje se seks prikazivao kao nešto sasvim u redu, gdje je to bilo sasvim ok, pogotovo za žene, jer to je još i dalje tabu tema. Ali mi je nažalost nekako king ostao više tu vezan uz krivnju i možda čak i uz traumu. Granice između konvencionalnog i nekonvencionalnog su arbitrarne. One ovise i o društvu. Nešto što ćemo u jednom društvu smatrati konvencionalnim, u nekom drugom društvu se neće smatrati takvim, tako da ovisi o kulturi u kojoj živimo i ovisi o vremenu u kojem živimo. Međutim, uglavnom, ljudi smatraju da je konvencionalni, tradicionalni seks heteroseksualni seks i to najčešće vaginalna penetracija. Premda seksualnost ima mnoštvo različitih oblika i varijeteta i ovo je samo jedan od tih koji, moramo reći istinu, jest najčešći, ali nije jedini niti većini ljudi najbolji. Pitanje, odnosno ideja da je king, a sasvim sigurno parafilija, nešto što je tabu, vjerojatno dolazi od toga da kad gledate recimo situaciju u 19. stoljeću, premda je
medicina tog vremena, opsjednuta se seksualnošću u tom smislu da pojavlja se nova specijalnost koju zovemo danas psihijatrijom. Jedan od važnih interesa psihijatrije tog vremena je razumijevanje ne običnog seksualnog ponašanja, nego neobičnog seksualnog ponašanja. I ono je tabuizirano. Zašto? Prvo zato jer je u ono vrijeme praktički sve što nije prokreativno je zakonom zabranjeno. A i drugo zato jer je to predmet medicinskih istraživanja. Medicina se bavi u tom vremenu barem patologijom, ne zdravljem, nego onim suprotnim. Drugim riječima, jako puno stvari je tada bilo tabu. Kroz 20. stoljeće, osobito tijekom druge polovine 20. stoljeća, puno stvari su detabuizirane. Povezivanje kinka s traumom je kod mene došlo iz toga što postoji taj nekakav mit koji se zapravo čak i dosta prešutno, onako, prvo što ti padne na pamet uz kink je nešto neuobičajeno, možda loše, možda nešto što ne bi trebalo raditi, što nije povezano uz seks i pretpostavljam da je tako jednostavno došlo i to što je ovako nekakav česti taj mit vezano uz to da ljudi koji su doživjeli nekakvu traumu kroz život onda to pokušavaju ispuniti na određen način ili kroz nekakve možda loše mehanizme riješiti sa kinkom. Ali naravno, pokazalo se da to uopće nije istina i kad sam se malo počela baviti proučavanjem i rješavanjem tih svojih zabluda s onim načinom na koji mi to najbolje ide, a to je čitanje znanstvene literature, vidjela sam da jednostavno postotak ljudi koji je doživio traumu u, na primjer, BDSM zajednicama ne nadilazi onaj postotak ljudi koji je doživio traumu koja se ne bavi takvim stvarima, koja nije u takvim odnosima i to me jednostavno razuvjerilo da je to ne mora nužno biti povezano uz neke oblike traume. Oko toga što će se smatrati konvencionalnim ili nekonvencionalnim. Ako gledamo velike religije, onda velike 3 religije koje su prvenstveno evropske religije, židovstvo, katoličanstvo, pravoslavlje, one su sve dosta restriktivne u smislu seksualnih sloboda, prava, nekakvih raznolikosti. S druge strane, ako gledamo budizam, on je vrlo otvoren prema seksualnosti i zapravo možemo i njihovim hramovima vidjeti da se ljubav, ali ne samo ljubav, nego i seks slavi i da se otvoreno prikazuje. Tako da postoje velike kulturološke razlike oko toga što je prihvatljivo. A onda prema tome kako ćemo mi prihvatiti unutar sebe te kulturološke, religijske normative, onda će se to odraziti i na to koliko ćemo mi osjećati slobode ili krivnje da smijemo sudjelovati u nekoj seksualnoj aktivnosti. BDSM je zapravo, ajmo reći, podvrsta kinka ili općenito seksualnosti, u kojem se događa nekakva razmjena moći u kontekstu BDSM-a, barem koliko je meni poznato, uvijek postoji neko ko je nazovimo dominantan, neko ko je nazovimo submisivan. Mislim da je to zapravo sva razlika u odnosu na općenito bilo kakav kink. Kink i nekonvencionalni seks se dijelom prepoklapaju sa pojmom parafilija, ali ne u potpunosti. Dakle, kink uključuje sve što nije konvencionalno, ali rekao sam najčešće uz fetišizam i BDSM. Parafilije imaju strogu medicinsku definiciju. Dakle, parafilije se definiraju kao bilo koja vrsta seksualnosti koja ne uključuje seksualno ponašanje prema zrelim odraslim osobama koje na to daju pristanak. Znači sve što ne ulazi u ovo što nazivamo normofilijom, dakle seksualni odnos sa zrelom odraslom osobom koja na to daje pristanak, je parafilija. Problem postavljanja vlastitih granica je možda najopasniji dio s ulaskom u BDSM, zato što ljudima bude teško reći ovo mi se ne sviđa nakon što su već rekli da bi htjeli to pokušati. Osjećaj je nekako ko da odustaje, što nije cool. Ali zapravo je vrlo bitno upravo to tad napraviti. Jako puno ljudi BDSM zna samo kroz tu nekakvu pop kulturu, reprezentaciju BDSM-a gdje je to sve uvijek spontano i uvijek jako cool. Stvaran BDSM uopće nije cool, većinu vremena je jako smiješan. I to je zapravo poanta. Poanta je da se ljudi zabavljaju, nije poanta, opet nije predstava. Nije poanta da izgleda dobro na kamerama, osim ako je to što radite. Poanta je da se zabavljate. S te strane nema potrebe da itko bude cool. Danas znamo da osebujna seksualnost i individualne seksualne preference nisu ništa loše, niti nastrano, dokle god nikome ne štetimo.
Kinkovi tako više nisu nešto čega se trebamo sramiti, što trebamo skrivati, već nešto što istražujemo, što prihvaćamo i sa čime se igramo.